Kuglana je u okviru ustanove Sportski centar u Rumi potpuno je rekonstruisana i danas u prisustvu predstavnika opštinske i pokrajinske vlasti i zvanično puštena u rad. Ovi radovi koji su sada izvedeni u Kuglani su jedna kruna svih investicija koje su uložili u sportski centar u prethodne, da kažemo, dve godine, od kompletnog renoviranja velike sale, zamene parketa, nove rasvete, kompletnog renoviranja male sale. Sada je Kuglana došla na red, završena je, ovo će biti jedno od najlepših mesta za kuglanje u Srbiji, očekujemo veliki odziv kuglaških klubova, već nam se javljaju klubovi sa strane, naš klub će biti naravno prioritet, koristit ćemo Kuglanu i u komercijalne svrhe i mislim da ćemo ovdje zaokružiti jednu lepu sportsku priču u okviru naše hale. U rumskoj Kuglani nije bilo većih ulaganja od kada je izgrađena sportska hala, a sada je, zahvaljujući rekonstrukciji, ovo jedna od najmodernijih i najopremljenijih u Srbiji. Rekonstrukcija je izvršena uz pomoć pokrajinske vlade preko Sekretarijata za sport i omladinu, koji je u protekle tri godine u rumsku infrastrukturu uložio preko 30 miliona dinara, rekao je prilikom obilaska predsjednik opštine Ruma. Podsjetit ću, sportski tereni Rupače, dakle tamo je dato 5 milijuna dinara, sređena je zapravo hala, zapravo sportska sala u Zmaj, u Zmaj školi Zmaj Jova Jovanović. Dakle, konstantna podrška od strane sekretarijata postoji. Mi ćemo nastaviti dalje da apliciramo sa projektima za koje smatramo da su značajni za sport u našoj opštini. Svečanom otvaranju prisustvovao je i pokrajinski sekretar za sport i omladinu Dane Basta, koji je istakao dobru i plodonosnu saradnju sa opštinom Ruma. Kuglana je urađena po svim standardima, u njoj mogu da se održavaju evropska i svjetska prvenstva i ja sam siguran da ćemo u narednom periodu da oživimo kuglanje u opštini Ruma, da će se pojaviti neke nove generacije. Čuo sam da kuglaški klub Sloven ovdje planira sada i mlađe selekcije, da se vraća ženska selekcija, a prvi tim svakako ima mnogo bolje uslove za bavljanje kuglanjem i za neke nove uspjehe. Ukupna vrednost obnove Kuglane u sportskom centru u Rumi, prema rečima sekretara, je 27 miliona dinara, od kojih je preko 19 miliona uložio pokrajinski sekretarijat, dok je opština Ruma obezbedila oko 8 miliona dinara.